Dobar dan. Pratite vesti na srpskom jeziku RTK 1. Predsednica Kosova Vjosa Osmani nastavlja sa sastancima u Njujorku tokom 78. zasedanja Skupštine Ujedinjenih nacija. Danas je održala sastanak sa ministrom spoljnih poslova Italije Antonijom Tajanijem. Osmani se ranije sastala sa nemačkim kancelarom Olafom Šolcom u Njujorku. Sastanak je organizovan u čast 50-godišnjice članstva Nemačke u organizaciji Ujedinjenih nacija. Osmani je tokom sastanka istakla da je partnerstvo između Kosova i Nemačke postojano. Evropska unija iznala je svoje zahteve i očekivanja od premijera Kosova Aljbina Kurtija i predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Evropska unija traži od strana da se angažuju konstruktivno, što podrazumeva početak primjene dogovora na osnovu predloga Evropske unije. EU je izrazila zabrinutost zbog toga što strane ne sprovode svoje obaveze prema sporazumu o putu normalizacije i njegovom aneksu za implementaciju koji su dogovoreni ranije ove godine, a obavezujući su i igraju ulogu na evropskom putu Kosova i Srbije, poručuje se u saopštenju koje je izdao šef evropske diplomatije Josep Borelj. EU podsjeća strane na njihovu odgovornost da poštuju princip poverljivosti u dijalogu, koji je ključna komponenta svakog politički osetljivog pregovaračkog procesa. EU je i dalje podjednako zabrinuta zbog izostanka napretka obe strane u deeskalaciji tenzija na severu Kosova. Ambasador Nemačke na Kosovu Jorn Rode pozdravio je deklaraciju Evropske unije o dijalogu između Kosova i Srbije. U svojoj objavi na društvenoj mreži X ambasador Rode istakao da je poziv EU vrlo jasan i da obavezuje obe države da se konstruktivno i u dobroj veri angažuju bez daljeg odlaganja. Kristalno jasan poziv Evropske unije Kosovu i Srbiji da se konstruktivno i u dobroj nameri angažuju bez daljeg odlaganja, napisao je on. Specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog Kosova i Srbije Miroslav Lajčak saopštio da je održao sastanak sa višim savjetnikom State Departmenta SAD-a Derekom Šolaom i specijalnim zaslanikom SAD-a za Zapadni Balkan Gabrielom Escobarom. U svojoj objavi na društvenoj mreži X Lajčak je istakao da Evropska unija i Sjedinjene Američke Države dele isto gledište u vezi sa situacijom na Zapadnom Balkanu i da su usklađeni u pogledu do budućih koraka. Ministar administracije i lokalne samouprave Edvard Krasnići govorio o situaciji na severu Kosova, odnosno u četiri opštine i tamošnjoj predizbornoj situaciji. Kosova što palj konstruktive neke procese. Ministar administracije lokalne samouprave Edvard Krasnići istakao da slabo učešće građana na izborima ne treba pripisivati gradonačelnicima opština, već zvaničnom Beogradu. Učešće u izbornom procesu bilo je veoma malo zbog zastrašivanja građana u četiri opštine na severu od strane zvaničnog Beograda, tako da za ovaj rezultat ne treba kriviti gradonačelnike, već Beograd, izjavio je ministar Krasnići novinarima u Skupštini Kosova. Ministar je dalje naglasio da Kosovo vodi konstruktivan pristup procesu dijaloga. On je također istakao da održava redovnu komunikaciju sa gradonačelnicima opština, jer su oni podržali proces peticija izražavajući svoje poverenje u demokratiju. Kujde që duhet të rekujte edhe njerë që da një dorheqje e kryetarve është kërkes e Beogradit. Ne nuk jemi këtu për të vrengosur se që ka mendon dhe që ka kërkon Beogradit. Ne jemi këtu si përfasu institucioneve të përkujdesimi për demokracin, për funksionalizimin e institucioneve tonë. Direktor obrazovanja u Kosovu Polju, Fatljum Beriša, izjavio je da su prosvetni radnici koji su umešani u slučaj nasilja nad trogodišnjem dečaku u vrtiću Naša radost u Kosovu Polju saslušani u policiji i da je istraga u toku. Kosovska policija je saopštila da se ovim slučajem bavi policija u koordinaciji sa tužilaštvom i Centrom za socijalni rad. Advokat Nasuf Hasani je rekao da su u ovom slučaju počinjena tri krivična dela, dok je majka trogodišnjaka Fitore Geci izrazila veliku zabrinutost. Također ministarka obrazovanja Arberijana Gavci i ministarka pravde Aljbuljena Hadžiju također su reagovali na slučaj. Inspektori Ministarstva prosvete, nauke, tehnologije i informisanja danas su obišli pomenuto obdaništu u Kosovu Polju, gde se sumnja da su vaspitači ove ustanove pretukli trogodišnjeg dečaka.
Na 14 lokacija širom Kosova uhapšeno je 10 osoba zbog osnovne sumnje da su počinili krivična dela, izdavanje blanko ili lažnih čekova i zloupotreba bankovnih ili kreditnih kartica i ulazak u računarske sisteme. Kako je saopšteno, osnovno tužilaštvo u Prištini u saradnji sa kosovskom policijom, upravom za istraživanje sajber kriminala, a na osnovu naredbe Osnovnog suda u Prištini, sprovelo akciju na 14 različitih lokacija na Kosovu. Finansijske institucije na Kosovu oštećene su za više od 400.000 evra, navodi se u saopštenju tužilaštva. Generalni direktor radiotelevizije Kosova Škumbin Ahmed Čeka je povodom 24 godine od osnivanja govorio o radu, uspesima, izazovima i problemima koji su pratili i prate javni servis Kosova. Pravom porodičnom festivalu jer u jedinstvenoj zabavi pored dece uživaju njihovi pratioci, ističe Sandra Đokić iz turističke organizacije Gračanice. Tokom godine za naše najmlađe građane u opštini i po onome što smo sinoć videli, ovome danas vidimo da su deca uživali i da im je jako bitno i jako im je lepo kada se okupe na jednom mestu i ovako se lepo druže i zabavljaju. I mi se zaista nadamo posle ovakvih utisaka i povratne informacije koje smo imali od njih, a to je svakako oduševljenje i zabava, da ćemo nastaviti sa većim brojem programa i da ćemo imati još više sadržaja različitih tipa za našu decu. Vaspitač preškolske ustanove Sunce kaže da su manifestacije ovakvog tipa neophodne mališanima. Jako je bitan ovakav događaj, jako je zanimljivo deci učestvovati na ovakvim manifestacijama. S obzirom da je ova manifestacija počela juče u 7 sati popodne, deca su mogla da gledaju sve što je bilo pripremljeno za ovakvu vrstu manifestacije kao karneval, a danas smo mi učesnici. U 11 sati je počeo naš program, naša deca iz preškolske ustanove Sunce su učestvovala. Učestvovali su deca mešovite grupe, jaslena grupa nije učestvovala, zato što smatramo da su jako mali za ovakvu vrstu manifestacije, ali je svakako jako dobro za socijalizaciju dece, za njihov razvitak u svakom smislu, za veliko druženje i velika im je motivacija. Najmlađi članovi Kulturno-umetničkog društva Radomir Popović iz Kamenice prisutnima su se predstavili igrama iz Leskovca. Ovo je za njih jako važno zato što pored socijalizacije dece, naravno druženja, upoznaju nove drugare i stiču nova prijateljstva. Smile Fest je organizovan uz podršku opštine kao i turističke organizacije Gračanice. Manifestacija se održava u okviru kulturno-zabavnog leta 2023. godine, koji sprovodi CSD u saradnji sa 11 nevladinih organizacija i udruženja. Bio je prilog o Smile Festu iz Gračanice. A sada reč o vremenu. Na Kosovu je tokom dana preovladavalo toplo vreme uz smenu oblaka i sunca, dok se kiše i pljuskovi očekuju u večernjim satima. Danas je maksimalna izmerena temperatura iznosila 30 stepeni. U sredu promenjivo oblačno, ponegde sa kratkotrajnom kišom, a maksimalna temperatura do 28 stepeni. Bile su ove vesti na srpskom jeziku. Hvala na pažnji i doviđenja.